Čućete svašta. Dosta je! Pročitat ćete svašta. Bilo da je to svašta ozbiljna zabluda ili bar šala. Ali jedno je sigurno, virus COVID-19 ili koronavirus je tu. Od početka pandemije do dana snimanja ovog videa zabilježeno je preko 150 miliona slučajeva zaraze koronavirusom u svijetu, dok je preko 3 miliona i 200 hiljada ljudi umrlo od posljedica te zaraze, dok je taj broj u zemljama bivše Jugoslavije prešao 30 hiljada. Ako nije neko vaš, sigurno znate nekoga ko je izgubio bitku protiv ove pošasti. Zato hajde da vidimo kako zaustaviti zlo koje je nakratko zaustavilo svijet. U ovom videu ćemo vam dati osnovne informacije o vakcinama protiv koronavirusa, zašto je važno vakcinisati se, koju vakcinu odabrati te kako se ponašati tokom vakcinacije, a i nakon nje. Prve vakcine protiv koronavirusa razvijene su za nešto manje od godinu dana. Kad se uzme u obzir da je u prošlosti za razvoj vakcina protiv nekih ranih virusa trebalo 20 pa i više godina, postavlja se pitanje kako su vakcine protiv COVID-19 razvijene ovako brzo i naravno da li su kao takve sigurne. Nekoliko je razloga kako su vakcine protiv koronavirusa razvijene ovako brzo. Prije svega, stotine kompanija i naučnih instituta iz cijelog svijeta bilo je uključeno u razvoj vakcina. Zatim, već su postojali određeni resursi, znanja i iskustva, jer ovo naravno nije prvi virus koji je zahvatio čovječanstvo. Razmjena znanja i prakse među naučnicima danas je mnogo brža nego ranije, a najmoćnije države svijeta dale su ogroman novac da bi se što prije razvila vakcina i suzbila pandemija. Pored svega, činjenica da je struktura spike proteina dešifrovana već na samom početku pandemije bila je ključna za razvoj vakcina. Naime, ovaj protein glavni je antigen koji pokreće imunološki odgovor našeg organizma u borbi protiv koronavirusa. Vakcinacija je jednostavna, preventivna zdravstvena mjera koja na siguran i efektivan način sprječava pojavu bolesti i čuva živote ljudi. Cilj vakcinacije je da se razvije otpornost na bolest slična onoj koja se stiče nakon dolaska u kontakt sa njenim uzročnikom, odnosno nakon prirodne infekcije. Od presudnog je značaja da se što veći broj ljudi zaštiti vakcinom kako bi zajedno sa onima koji su nakon preležane bolesti koronavirusa stekli prirodni imunitet, stvorili i kolektivni imunitet. Taj kolektivni imunitet je bedem koji sprječava virus da stigne do osjetljivih osoba koje zbog postojanja kontraindikacija ne mogu da budu vakcinisane. Nivo kolektivnog imuniteta potreban da bi se neka bolest uspješno eliminisala ili kontrolisala zavisi od epidemioloških karakteristika svake pojedinačne infekcije. Prema dosad uočenim epidemiološkim karakteristikama bolesti koronavirusa, očekuje se da bi kolektivni imunitet od oko 80% bio dovoljan za uspješnu kontrolu pandemije koronavirusa. To ne znači da će virus i bolest nestati, ali se očekuje smanjenje učestalosti obolijevanja, sporadično javljanje ili sezonski karakter. Stoga se treba upisati na listu čekanja i primiti svoju dozu čim se ukaže prilika za to. Vakcine protiv koronavirusa na različite načine u naš organizam dopremaju antigen, ono na što naš organizam stvara imunološku reakciju. Antigen je obično površinski protein virusa korone, odnosno već spomenuti spike protein ili genetička poruka za njegovo stvaranje. Upravo taj način dopremanja antigena u naš organizam definiše različite vrste vakcina protiv koronavirusa. O njima govorimo u nastavku. 3 su tipa vakcina protiv koronavirusa: adenovirusne, RNK i inaktivne vakcine. Adenovirusne vakcine su one koje koriste jedan ljudima neškodljiv virus da donese genetičku poruku o stvaranju antigena. Dakle, onaj spomenuti spike protein virusa koji izaziva koronu u naše ćelije. To je protein na površini virusa SARS-CoV-2 koji je virusu potreban da bi ušao u tjelesne stanice. Adenovirus u vakcinama nema sposobnost umnožavanja. Ovo također znači da ovo cjepivo ne sadrži koronavirus i ne može prouzročiti bolest COVID-19. Nakon ubrizgavanja, vakcina isporučuje gen virusa u tjelesne ćelije. Ovakav način dopremanja antigena koriste se kroz vakcine AstraZeneca i AstraZeneca Covid Shield, ruski Sputnik i Johnson & Johnson. Sputnik V vakcina namijenjena je starijima od 18 godina. Vakcinacija se sprovodi sa 2 odvojene doze vakcine u razmaku od najmanje 3 nedjelje.
Prema zasad dostupnim podacima, nakon 1 do 4 sedmice od primljene druge doze vakcine stvara se imunitet koji je efikasan do 92% u sprječavanju infekcije, a 100% protiv teške bolesti koronavirusa. AstraZeneca vakcina je slična ruskoj, namijenjena starijim od 18 godina, sprovodi se sa 2 odvojene doze vakcine u razmaku od 12 sedmica. Prema zasad dostupnim podacima, nakon 1 do 4 sedmice od primljene druge doze vakcine stvara se imunitet koji je efikasan do 90% u sprječavanju koronavirusa. RNK vakcine se zasnivaju na tehnologiji informativne RNK. Ne radi se ni o kakvoj genetskoj terapiji, nego samo drugačijem načinu ubacivanja antigena koji pokreće imunološku reakciju. Vakcine zasnovane na RNK ubacuju u naše ćelije lipidne nanočestice u kojima se nalazi segment genetičke poruke koronavirusa zadužen za sintezu spike proteina. Ovakav način dopremanja antigena koristi se kroz vakcine Pfizer i Moderna. Vakcinacija Pfizer vakcinom se sprovodi sa 2 odvojene doze vakcine u razmaku od najmanje 3 sedmice kod osoba uzrasta 16 godina i starijih. Prema zasad dostupnim podacima, nakon 1 do 4 sedmice od primljene druge doze vakcine stvara se imunitet koji je efikasan 90 do 95% u sprječavanju bolesti COVID-19. Postoje i inaktivne vakcine protiv koronavirusa. To su kineske vakcine Sinopharm i Sinovac, a baziraju se na klasičnoj stara škola tehnologiji uzgoja virusa u kulturama, žetve virusa i inaktivaciji virusa. One su najsličnije nama dobro poznatim vakcinama protiv gripe. Radi se o sigurnoj i dobro poznatoj tehnologiji proizvodnje vakcina. Vakcinacija kineskom Sinopharm vakcinom sprovodi se sa 2 odvojene doze vakcine u razmaku od 2 do 4 sedmice. Nema publikovanih podataka u naučnoj literaturi, ali prema zasad dostupnim podacima iz Kine, nakon 1 do 4 sedmice od primljene druge doze vakcine stvara se imunitet koji je efikasan oko 80% u sprječavanju bolesti COVID-19. Sve navedene vakcine su sigurne. Kada je riječ o efikasnosti, trenutno minimalno prednjače Pfizer i Moderna, ali treba znati da niti jedna vakcina nije 100% efikasna i da se treba nastaviti pridržavati protiv pandemijskih mjera i nakon vakcinacije. Niti jedna vakcina ne štiti odmah i možemo se zaraziti ako smo tek vakcinisani. Treba proći oko 15 dana nakon prve doze vakcine pa da se počnu stvarati zaštitna antitijela. Vakcine protiv koronavirusa ne sadrže toksične supstance. Sastav im je javno dostupan. Ne sadrže stanice abortiranih embrija niti djeluju negativno na plodnost. Vakcine su potpuno sigurne za osobe koje imaju alergiju na antibiotike, uključujući i penicilin, kao i druge čestice alergije. Za vakcine koje su odobrene od strane Europske agencije za lijekove i Svjetske zdravstvene organizacije nema gornje starosne granice. To znači da su vakcine sigurne za sve starosne grupe iznad 18 godina, a Pfizer vakcina je trenutno odobrena za starije od 16 godina. Vakcinacija je sigurna i preporučuje se ženama koje planiraju trudnoću, da bi zaštitile sebe i buduću bebu. Ni za jednu od postojećih vakcina protiv COVID-19 ne postoji biološki mehanizam koji bi omogućio da vakcina izmijeni ljudske gene. Osobe koje imaju antitijela također treba da se vakcinišu. Prisustvo antitijela na koronavirus ne garantuje zaštitu od infekcije, već je samo indikator da je osoba bila izložena virusu ili da je vakcinisana. Vakcinacija generalno jača imunni sistem jer podstiče nespecifični takozvani urođeni imunitet. To ima dodatni benefit jer može da doprinese odbrani od drugih slabih infekcija kao što su prehlade. Uopšteno, vrlo je malo kontraindikacija za COVID-19 vakcinaciju. Vakcine mogu imati nuspojave, a može se javiti i anafilaktička reakcija, ali to nije razlog da se ne vakcinišemo. Dobrobiti vakcinacije znatno premašuju rizike. Ako ste primijetili osip oko mjesta na koje ste primili cjepivo, može se raditi o COVID ruci. Medicinskim rječnikom radi se o zakašnjeloj reakciji kože. Možete odabrati sami ruku u koju želite cjepivo, a ono se ne razlikuje puno od ostalih cjepiva, pa nema pravog ili krivog izbora. Liječnik može savjetovati, ali konačna je odluka na vama. Jedni će reći kako bi se trebala odabrati dominantna ruka jer se njome više služimo i više mičemo, pa tako i utičemo na krvotok. To znači da ćemo stalnim pokretima i ublažiti osjećaj boli i skratiti trajanje simptoma,
ali kako bol može potrajati i do 2 dana nakon cijepljenja, ako odaberete ruku koja nije dominantna, ništa vas neće sprečavati u obavljanju posla. Studije pokazuju da nas vakcine protiv COVID-19 efikasno štite od infekcije, a posebno su značajne jer smanjuju rizik od teških formi bolesti koje bi zahtijevale bolničko liječenje. Vakcine uče naš imunni sistem kako da prepozna i bori se protiv virusa koji uzrokuje COVID-19. Obično je potrebno nekoliko sedmica, 2 do 4 nakon primanja druge doze vakcine, da se stvori zaštitni imunitet protiv virusa. To znači da je moguće da vakcinisana osoba dobije COVID-19 neposredno nakon ili u toku vakcinacije, na primjer između 2 doze, ako je u prethodnih 14 dana bila u kontaktu sa inficiranom osobom. To je zato što vakcina nije imala dovoljno vremena da pruži zaštitu, odnosno organizam nije stigao da stvori zaštitni imunitet. Iako se to rijetko dešava, neke osobe neće stvoriti imunitet jer nijedna vakcina ne pruža 100% zaštitu. Vakcinisane osobe i dalje mogu da prenesu virus samo u manjoj mjeri. Vakcinacija smanjuje nivo virusa u tijelu, pa time i u gornjem disajnom traktu preko kojeg se virus prenosi. Prema najnovijem izvještaju Europske agencije za lijekove, vakcinisane osobe koje su naknadno izložene virusu imaju znatno manju vjerovatnoću da prenesu tu infekciju na nevakcinisanu osobu. Zato je važno da u toku i nakon vakcinacije preduzmete sve mjere da zaštitite i sebe i druge od koronavirusa. Nosite i dalje zaštitnu masku tamo gdje je to potrebno, držite distancu i izbjegavajte okupljanja. Hvala vam na gledanju ovog videa.